الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد. Mnogi kuranski ajeti imaju povod objave. Ima znači razlog zbog koga je objavljen određeni ajet i postoji povod njegove objave. A većina ajeta nemaju povod objave i ne postoji znači poseban razlog zbog koga su objavljeni. Jedan od ajeta koji ima povod objave jeste ajet abdesta, u kome uzvišeni Allah azza wa jalla kaže: "Ja ejuhalladine amenu, idha kumtum minas salati faghsilu wujuhakum", i do kraja ajeta. Kaže uzvišeni Allah: "O vjernici, kada hoćete, kada želite namaz obaviti, lica svoja i ruke svoje do iza lakata operite i po glavama svojim potarite i noge svoje do iza članaka", to jeste noge svoje do iza članaka, jeli, operite. "A ako ste džunupi, onda se okupajte, i ako ste bolesni ili na putu eventualno bili, a izvršili ste prirodnu potrebu, i ako ste se sastajali sa ženama, a ne nađete vode, onda vi rukama svojim čistu zemlju dotaknite i njima preko lica svojih i preko ruku svojih pređite, to jeste potarite. Allah želi da vam olakša, on ne želi da vam pričini ili poteškoće, već želi da vas učini čistim i da vam blagodat svoju upotpuni da biste bili zahvalni." Ovaj ajet ima povod objave. Naime, zabilježili su Buharija i Muslim u svojim hadijskim zbirkama od Ajše, naše majke radijallahu ta'ala anha, da je kazala: "Izišli smo jedne prilike sa poslanikom sallallahu alejhi ve selleme na jedan od ili u jedan od vojnih pohoda. I kada smo bili u mjestu Bejdau ili Zatu Džejš, kaže, prekinula se moja ogrlica. Pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem pošao da je traži i kaže, sa njim su pošli jeli drugi ljudi da traže moju ogrlicu. Pošto nisu imali vode, ljudi se obratiše Ebu Bekru Sidiku, kažu, pogledaj šta nam uradi tvoja kćerka, pogledaj šta uradi Ajša. Ovdje, kaže, nema vode i nismo ponijeli sa sobom vodu, a ona se zaustavila na ovom mjestu, kako ćemo abdestiti?" Pa je tako zadržala Ajša cijelu karavan, pa je došao Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu kod Ajše i ukorio je, žestoko je ukorio zbog toga. I on je nju bockao prstima u bok. A poslanik sam se spavao na njenom krilu. Kaže, pa nije me, kaže, spriječilo da se pokrenem, da se pomirim, nego to što je poslanik sam se spavao na mome krilu. Kaže, kada je svanulo, Allahov poslanik sa osaneme je ustao i nije imao vode. Kaže, pa je uzvišeni Allah tada objavio ajet o tejemom. Ajet. Pa su, kaže, ljudi uzeli tejemom. Tada je Usaid ibn al-Hudair, poznati ashab, rekao: "O Ebu Bekrova porodicu, tejemom, kaže, nije prva Allahova blagodat prema vama." Kaže Ajša, pa kada smo podigli kamilu na kojoj sam jahala, kaže, ispod nje smo, kaže, našli ogrlicu. Ispod nje smo našli ogrlicu. A Imam el-Humejdi, u svome Musnedu bilježi, on je učitelj imama Buharije, bilježi da je Usaid ibn Hudair rekao, kaže, Allah te nagradio svakim dobrom. Kaže, nije se, kaže, nikada desila situacija koju ti prezireš, a da ti, kaže, Allah nije dao iz te situacije izlaz i, kaže, učinio dotični događaj korisnim za muslimane. I spominje Imam Ibn Hajar u dijelu Fethul Bari da je spomenuo Ishak el-Busti u svome tefsiru da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, kako li je samo, kaže, beričetna tvoja ogrlica. Pogledajmo ovaj događaj. Ajša radijallahu ta'ala anha izgubila ogrlicu i što je bilo na neki način bila nedaća za cijelu karavanu, jer poslanik sallallahu nije htio krenuti bez Ajše ili bez njene ogrlice, pa je nakon toga uzvišeni Allah objavio ajet tejemuma. Naša majka
Ajša radijallahu ta'ala anha, najučenija žena u ummetu Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, zbog njene ogrlice uzvišeni Allah je objavio ajet abdesta u kome se spominje i tejemum, u kome je došlo olakšanje za muslimane. Oni stvoritelja tabaraka ta'ala da nas spoji u džennetu sa našom majkom, sa dobrim, sa iskrenim i šehidima. Wallahu ta'ala alem, wa sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.